Meteorolozi za sutra najavljuju hladno vreme sa kišom na planinama sa snegom. Maksimalna temperatura u zemlji kretaće se od 8 do 15 stepeni, u Novom Pazaru maksimalnih 8. U utorak oblačno i veoma hladno sa kišom na višim planinama sa susnežicom i snegom. Obilnije padavine očekuju se u toku jutra i prepodneva. Krajem dana i tokom noći sa juga i jugozapada prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do jak zapadni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od 6 do 12, maksimalna dnevna od 8 do 15 stepeni. U Novom Pazaru najviše 8.